Perovac se bori za život po teška saobraćajka što se slučila včera na pat od Konstrumica, koga vozilo to so koje patuvali izletalo i završilo vojendek. Patničko motorno vozilo Opel Astra so veleški registarski oznaki upravovano od 25-godišen vozač od selo Umljena izletalo od patot. A kako so patnici vo vozilo bile dve lica na возраст od 30 i 33 godini i dvajcata od selo Umljena Berovsko. Eden od povredenite so skršenici na rbeto i poli traumi itno je prenesen za Skopje i njegovata zdravstvena sostojba je zagrižuvačka. Vtori od povredene isto taka so skršenici no od polesen vid i to je zadržan na lekuvanje vo Štipskata bolnica. Najlesno od site pominal vozač od koji po lekarski od pregled je pušten doma. За сега се уште не се сообщува причината за несреќата, но се предпоставува дека и овој пат во прашање се неприлагодена брзина на условите на патот. Инако од сообраќаен аспект, годината во регионот почна многу лошо. Само 15 минути по полнок на крстосницата Дуиле во Штип, во директен судир на лице место загина 38-годишниот штипјанец Марјан Ордев.